Hoće li čovjek mazati knom ruke i noge? Od Ebu Hurajre se prenosi da je viđen jedan ili je doveden jedan dvopolac poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, a on ofarbao svoje ruke i noge sa knom. Pa je rekao poslanik, šta je ovome? Kaže, Allahu poslaniče, želi da liči na žene. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, otjerajte ga, istjerajte ga u Bekiju. Pa su kazali, Allahu poslaniče, za ga nećemo ubiti. Kaže, inni nuhitu an qatl musallin. Kaže, meni je zabranjeno da ubijam klanjače. Meni je zabranjeno da ubijam klanjače. I ovo bilježi Ebu Davud sa dobrim ili sa ispravnim lancem prenosilaca. Kaže Hafez ibn Hadžar u svome dijelu Fethul Bari, nije dozvoljeno čovjeku da boji svoje noge i ruke sa knom osim kada se liječi, kada je to za liječenje, kada se koristi kao lijek. U protivnom ne može. Imamo hadis kod Ebu Davuda od Selme, sluškinje poslanikove sallallahu alejhi ve selleme, kaže, nije niko dolazio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da bi se požalio na nešto od da ga boli u glavi, da ne rekao poslanik se učini hidžam. A ako bi se požalio da ima bol u nogama, kaže, ofarbaj, misli se sa knom, jel? A to je zašto? Za liječenje, kao lijek. Ona žali se od bola u glavi, kaže, teđim, obavi hijjamu. Obavi hijjamu. A ako su noge boljele, kaže, namaži ih sa knom. Imamo hadis da je Abdurrahman ibn Auf došao kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nakon što se oženio ženu Ensariku, na njemu tragovi žutila. Pa ga je pitao poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, šta je to? Kaže, Allaho poslaniče, ja sam oženio ženu Ensariku. To jeste, žene su to puno koriste u to vrijeme. Pa kaže, imam Enevovi, to je ostalo od žene. Je li tako? Ostalo od žene, ostalo njemu, znači tragovi na njemu, ostali prešli od žene tragovi. Jer se žene uljepšavale time, znači za prvu noć bračnu, znači uljepšale bi se tim, jeli, ovaj, mirisom. Time bi se, znači, to koristila kao miris. Jer miris žene, kao što ćemo vidjeti, ono što se vidi boja, a nema mirisa. I zato čovjek kada ide sa ženom, kada se namiriše, mora dobro paziti. Namiriše odjeću, a svu odjeću namiriše i onda hoda uz ženu i dotiče i taj miris pređe sa njega na nju. I onda ona miriše kada ide. Znaš tako je miris jak? To je znači, mora se paziti ili ruke ako namiriše, pa nju uzme za ruku ili uzme je za odjeću i tako dalje. A onda ostaje miris, znači, na... To je, toga se treba paziti. Iako ona to nije namjerno uradila, međutim, desit će se belaja. To je znači što ovaj, može izaći žena na ulicu namirisana. Kod Arapa ima običaj da se muškarac prije prve noći bračne tako namaže ruke i noge. Pa je to znači zbog toga su oni upozoravali i govorili znači o tom propisu.